Povodom slave kostolačkih fudbalera, gospodin Radovanović uputio je čestitke svim članovima fudbalskog kluba Rudar, poželevši im puno novih sportskih uspeha i da u prolećnoj sezoni ostvare što bolji plasman, odnosno prvo mesto na tabeli, obzirom na činjenicu da rukovodstvo kluba i igrači ulažu ogroman trud i rad. Također je istakao da će gradska opština Kostolac i dalje pomagati klubu u skladu sa svojim mogućnostima. Gospodin Radovanović je podsjetio da gradska opština Kostolac ulaže značajna sredstva i u poboljšanje sportske infrastrukture u Kostolcu kako bi sportski klubovi imali optimalne uslove za rad. Na kraju je istakao da mu je posebna čast što je ovogodišnji Kolačari domaćin slave kluba koji predstavlja instituciju na teritoriji gradske opštine Kostolac sa tradicijom dužom od 80 godina. Fudbalski klub Rudar Kostolac slavu je proslavio u skladu sa epidemijskim merama, a lomljenju slavskog kolača prisustvovao je Serđo Krstanovski, predsjednik gradske opštine Kostolac i najuže rukovodstvo kluba.